Zbog nedolaska Bevande na sjednicu vijeća ministara nije razmatrano privremeno financiranje institucija. U federaciji povećana sindikalna potrošačka korpa za 54 marke skuplja u odnosu na maj. Poslodavcima izdate preporuke da poštuju zakon o radu tokom vrućina, u kojoj mjeri se to poštuje. U Bijeljini se snima prvi kratkometražni tinejdžerski film. Poštovani gledaoci, dobar dan. U vijeću ministara Bosne i Hercegovine danas se nije razgovaralo o prijedlogu odluke o privremenom finansiranju institucija Bosne i Hercegovine za period od jula do septembra ove godine. Kako je rekao predsjedavajući vijeća Denis Zvizdić, sjednici nije prisustvovao Vjekoslav Bevanda, ministar financija, pa su sve tačke koje se tiču tog ministarstva skinute sa dnevnog reda. Migrantska kriza je i na sjednici održanoj 2.7. oduzela najviše vremena. Usvojeno je 10 tačaka, a ministrica Marina Pendeš dobila je zadatak da hitno prema predsjedništvu Bosne i Hercegovine uputi odluku o angažovanju inženjerskih jedinica za sprečavanje ilegalnog prelaska granice Bosne i Hercegovine. Vratiti javna okupljanja građana na Trg Krajine ostaje ključni zahtjev protesta koje u četvrtak u Banja Lučkom parku Mladen Stojanović ponovo organizuju i predvode tri narodna poslanika opozicije. Draško Stanivuković, poslanik PDP-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske, najavio je da će biti organizovano i potpisivanje peticije sa takvim zahtjevom, a da će se bina simbolično pomjeriti 100 metara bliže trgu. Najavljeno je da će se okupljenima, osim organizatora, obratiti javne ličnosti i intelektualci, te da će zahtjevi biti prošireni na ekološki problem Banja Luke. Mi želimo da se naša borba čuje. Mi želimo da se prava koja uzvikujemo, prava na život, na slobodu, na posao, na zaštitu životne sredine o kojoj ćemo govoriti, da se čuju. I dalje ćemo tražiti trg. Simbolično pomjerćemo se 100 metara bliže trgu i 100 metara bliže zgradi vlade. Više nema policijskog progona građana i parkića. Policija više ne snima, ne legitimiše i ne privodi građane koji se okupljaju u parkiću pored crkve. Oglasio se gradonačelnik i je ostalo još samo da se okupimo na Trgu Krajine. Vjerujem da će to biti skoro, ali po meni protesti su ispunili lično moja očekivanja. U Banja Luci se održava sastanak članova grupe Pravda za Davida sa predstavnicima delegacije Evropske unije u BiH, kojem prisustvuje i majka ubijenog Davida. Prethodno je danas sa članovima grupe razgovarala odlazeća ambasadorka Njemačke u BiH, Christian Hohmann. Kako su prenijeli iz grupe Pravda za Davida, Hohmann je naglasila da Njemačka prati sve što se dešava u vezi sa ovim slučajem, budući da kroz tu sliku dobijaju sliku o pravosuđu, te istakla da slučaj Dragičević posebno mjesto zauzima u izvještaju Evropske unije i napretku Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji. Nakon što je Vrhovni sud Federacije Bosne i Hercegovine ukinuo prvostepenu presudu Kantonalnog suda Sarajevo, kojom su Ljubo i Bekrija Seferović oslobođeni krivice za ubistvo Dženana Memića, danas je u Kantonalnom sudu u Sarajevu obnovljeno suđenje Seferovićima. Sud je prihvatio ranije sprovedene dokaze tužilaštva i odbrane, te je navedeno kako će se postupati prema uputi Vrhovnog suda i sprovesti novo vještačenje, ali ovaj put u Centru za vještačenje Zenit u Banja Luci, nakon čega će 30. jula biti održano ročište. Odbijen je prijedlog odbrane da se sprovede nova, treća rekonstrukcija događaja. To nije novi dokazni prijedlog, ovo je prijedlog koji je odbrana isticala u prethodnom postupku. Smatram da dvije provedene rekonstrukcije do sada po naredbi tužioca su urađene nakaradno, nezakonito i vi ste svjedoci da smo u tom smislu i stavljali prigovore u prethodnom postupku. Mi znamo ko je ubio Dženana, znam ko je ubio Davida. Međutim, pretpostavka nevinosti je jedno od temeljnih načela krivičnog postupka i onda kada budete optuženi za ubistvo, ja ne smijem reći da ste vi ubica zato što se krivica ne smije pretpostavljati nego se mora dokazivati. Dakle, krivicu utvrđuje samo sud i to van razumne sumnje. Dakle, u situaciji Dženana Memića nemate ni jedan parametar na osnovu koga bi mogli osuditi Ljubu Seferovića. 3,5 godine govorim da je Dalida Burzić kriminalac, da je optužnica lažna i dalje stojim iza toga. Dženan nije imao povreda koje je tužilaštvo nabrojalo na kombi oštećenja. To se ne slaže nikako.
Kantonalni odbor SDP-a Tuzla jučer je na sjednici ovog odbora donio odluku o ulasku u vlast s blokom stranaka koje predvodi SDA. Ovaj blok okuplja trenutno 16 poslanika i za formiranje većine u Skupštini Tuzlanskog kantona biće im potrebno najmanje 3 SDP-ova poslanika. Iako je odluku o ulasku u vlast sa SDA donijeta velikom većinom, ova odluka će sigurno uticati na podjele unutar SDP-a Tuzlanskog kantona. Predsjednik SDP-a BiH Nermin Nikšić je u prvoj reakciji na ovu odluku kantonalnog odbora SDP-a Tuzla već najavio moguće sankcije, jer postoji jasna odluka glavnog odbora SDP-a o neulasku u vlast sa nacionalnim strankama. Poziv je naravno za sve, svih 10 naših zastupnika u Skupštini Tuzlanskog kantona. Koliko će od tih 10 ljudi biti dio ove priče, naravno da se u ovom momentu ne može tačno reći, ali u tolikom kapacitetu koliko bude zastupnika, u tom kapacitetu bi trebali da participiramo u vlasti, naravno. Činjenica je da je 8 mjeseci nakon izbora, evo, pokazalo se da SDP nije u stanju formirati vlast i slijedom događaja Stranka demokratske akcije će intenzivnije krenuti u formiranje vlasti u narednom periodu. Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske razmotrili su nacrt zakona o izmjenama zakona o doprinosima kojim je propisano povećanje stope doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje sa 18,5 na 19%, dok bi stopa doprinosa za zdravstveno osiguranje bila smanjena sa 12 na 9%. Prethodno su poslanici razmotrili nacrt zakona o dopuni zakona o pravosudnom ispitu u Republici Srpskoj i nacrt zakona o izmjeni zakona o nasljeđivanju. Pošto nije postignut dogovor s vladom Federacije BiH o strateškom partneru te o subvencionisanju isporuke električnom energijom, uprava tog preduzeća najavila je gašenje proizvodnih pogona u noći s petka na subotu, minutu poslije ponoći. Također, iz Aluminija su uputili i dopis policijskoj upravi Mostar te upravi za civilnu zaštitu i vatrogasno društvo Hercegovačko-neretvanskog kantona, kojima je poručeno kako treba napraviti plan zaštite života i imovine nakon isključenja proizvodnih pogona. Za sutra je najavljena i konferencija za novinare uprave preduzeća nakon sjednice nadzornog odbora, koja će, kako se spekuliše, ponuditi ostavke. Kasno popodne održana je i skupština sindikata zaposlenika Aluminija, koji su najavili stupanje u generalni štrajk. Radna grupa Vlade Federacije Bosne i Hercegovine i Odbor za boračka pitanja usaglasili su prijedlog zakona o demobilisanim borcima. Zakon je upućen u parlamentarnu proceduru. Rok koji su dali borci za sazivanje sjednice oba doma federalnog parlamenta ističe sutra. Azira Hrustemović će detaljnije. Uporedo sa zakonom koji bi regulisao prava demobilisanih boraca, borci očekuju da bude usvojen i rebalans budžeta Federacije Bosne i Hercegovine na sjednicama oba doma federalnog parlamenta kako bi taj zakon bio provodiv. Nakon sastanka koji je bio juče, dat je rok 48 sati da sjednice parlamenta budu zakazane. Taj rok ističe sutra. Posljednja informacija je da bi sjednica kolegije zastupničkog doma trebala biti sazvana u ponedjeljak. Mi u nastavku razgovaramo sa jednom od predstavnica boraca ovdje iz kampa u Sarajevu, sa gospođom Emirom Đulić. Gospođo Đulić, jeste li vi zadovoljni informacijom da bi sjednica kolegija mogla biti zakazana u ponedjeljak? Pa normalno da smo zadovoljni i očekivali smo da se sjednica zakaže što prije. Rok je bio 48 sati, taj rok ističe sutra. Je li vam prihvatljiva ovo prolongiranje do ponedjeljka? Pa normalno da je prihvatljivo, već smo to i obavijesti dobili da će biti sjednica iduće sedmice. Jeste li vi zadovoljni ovim prijedlogom zakona? Kako komentarišete, evo, zajednički kompromis između vlade i predstavnika boraca? Kakav god zakon je donešen i dobar je sad za sad. Uglavnom imamo temelje zakona, pa nije problem, dorađivat ćemo ga. Mada nisam ni ja toliko baš ono da smo svi zadovoljni, nismo. Ali kakav takav je, on ide dalje i dograđivat ćemo ga. Ukoliko ne bi došlo do zakazivanja sjednice naredne sedmice, kakvi bi bili vaši naredni koraci? Imate li takve informacije? To smo ostavili za sebe. To ne bi sad o to baš da širimo javnosti, da značimo sljedeći korak koji je. Hvala vam lijepo. Molim.
Poštovani gledalci, mi ćemo podsjetiti da je jučer održan sastanak predstavnika boraca i resornog ministra Salke Bukvarevića, ali također ćemo i podsjetiti javnost da je na posljednjoj sjednici zastupničkog doma rečeno da sjednice neće biti održavane dok ne bude izabrano novo rukovodstvo. Nakon ponedjeljka, kada bi trebala biti održana sjednica kolegija zastupničkog doma, kako nam je rekao predsjedavajući Elvir Karajbić, trebalo bi biti poznato i više informacija. Bila je ovo Azira Hrustemović. Borba građana Lukavca i Tuzle za očuvanje jezera Kop se nastavlja. Odlaganje šljake iz termoelektrane trajno će uništiti vodu i zelenilo, a zdravlje građana bi bilo dodatno narušeno, upozoravaju mještani. I nadležni su saglasni da treba pronaći drugo rješenje. Godinama upozoravaju na oboljenje mještana naselja koja gravitiraju termoelektrani Tuzla. Zagađen zrak utječe i na život najmlađih, na jedinoj lokaciji koju smatraju biserom, rekultivisanom zemljištu i jezeru, trebala bi se odlagati šljaka bloka 7. Peticijama i protestima odlučno su rekli ne, zajedno sa općinskim vlastima Tuzle i Lukavca. Mi smo se obratili ombudsmenima za ljudska prava, htjeli smo da spasimo jednu ovu lokaciju zato što je ovo jedno vodozahvatno područje koje ima svoj sliv u kojem ima 5 jezera. Po prijedlogu građana tih mjesnih zajednica koji dosta godinama trpe termoelektranu, predjeli rekreaciju, prostor, različite rekreativne, sportske, turističke sadržaje. Dakle, tu nema šljačišta. Imamović dodaje da je jedan od dva alternativna rješenja podzemni prostor rudnika Tetima. Da je strah građana opravdan, smatraju stručnjaci, ali i kantonalni ministar. Nalazima studije u kojim sam ja bio nosilac, u kojim se kaže ukoliko se sve te mjere provedu, to će onda biti sve u redu. Međutim, uvijek je pitanje, a šta ako ne bude u redu? Jednostavno, treba imati u umu da će se odlagati nekih 790.000 tona stabilizata godišnje. S obzirom znači na postojeće veće opterećenje, da znate da u blizini imamo i ovu deponiju Divkoviće u Bukinju, tako da možemo kazati da je znači opravdano, znači ljudi se normalno brinu za zdravlje svoje djece, svojih ukućana. Formiranje deponije šljake i pepela zagadit će skoro 3 miliona kubika pitke vode, uništiti zelenilo i dodatno usložiti problem i onako narušenog zdravlja mještana, upozoravaju aktivisti. Izrada konačne verzije prostornog plana je u toku, a konačnu riječ daće kantonalna vlada. Hoće li vlast čuti vapaje svojih građana? Sindikalna potrošačka korpa koju je Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine izračunao za mjesec juni tekuće godine iznosi 2094 marke i za 54 marke je skuplja od potrošačke korpe za prethodni mjesec. Prosječna plata isplaćena u Federaciji BiH za mjesec april 2019. iznosila je 926 maraka i za 10 maraka je viša od prosječne plate isplaćene u martu. Pokrivenost sindikalne potrošačke korpe prosječnom platom je 44,2%. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske danas je isplatilo 2.289.000 maraka za premiju za mlijeko. Sredstva su isplaćena posredstvom Agencije za agrarna plaćanja Republike Srpske, saopšteno je iz resornog ministarstva. O narednoj uplati za poticaje u poljoprivrednoj proizvodnji javnost će biti blagovremeno obaviještena, dodaje se u saopštenju. Direkcija za evropske integracije Bosne i Hercegovine organizovala je danas u Trebinju promociju IPA programa prekogranične saradnje Bosne i Hercegovine i Crne Gore 2014-2020. Predstavljeni su do sada ostvareni rezultati i planovi za naredni period, kao i mogućnosti koje ovaj program pruža. Promocija programa prekogranične saradnje neophodna je pošto su tokom prvog poziva za dodjelu sredstava iz IPA fondova odobrena samo 3 projekta vrijednosti oko 900.000 evra. Samim tim, značajan dio sredstava od skoro 8,5 miliona evra ostao je neiskorišten. Iako je zainteresovanih aplikanata bilo, ponuđeni projekti nisu zadovoljavali stroge standarde kvaliteta Evropske unije. Zbog toga su organizovane dodatne edukativne radionice. Izabrali smo kroz tender dodatne eksperte i organizovali treninge u dvije faze, onako kako se implementira i poziv. Prvi trening je bio za pisanje koncept note, a drugi je bio za one koji su uspješno prošli tu fazu
i bili pozvani da podnesu punu aplikaciju. Još uvijek nemamo evaluaciju uspješnosti tih aktivnosti dok ne dobijemo rezultate pa da uporedimo dakle, liste učesnika na tim treninzima sa listama projekata koji će biti odobreni. Projekti se uglavnom odnose na tri oblasti, zapošljavanje uključujući i ranjive grupe, zaštita životne sredine i razvoj turizma bazira na postojećem kulturnom i prirodnom nasljeđu. Jedan od projekata koji je uspješno realizovan iz sredstava IPA fondova jeste život na granici BiH i Crne Gore, stare staze bez vremenog nasljeđa i tradicije. Znate i sami da je taj projekat koji je sigurno višestruko značajan za Trebinje, značajan je zbog kulture, zbog turizma, zbog infrastrukture, jer dobili smo uređeno šetalište, dobili smo određene i pametne klupe, dobili smo barke koje već godinama nisu bile tu. Program IPA Bosna i Hercegovina Crna Gora 2014-2020. jedan je od šest programa teritorijalne saradnje čije je Bosna i Hercegovina korisnica. Programsko područje obuhvata 56 opština u BiH i 14 u Crnoj Gori. Požar slabijeg intenziteta između Trebinja i Bileće i dalje je aktivan, ali ne ugrožava stambene objekte i naselja, rečeno je u Trebinjskoj teritorijalnoj vatrogasnoj jedinici. Teren je, kažu, nepristupačan, ali vatrogasci na terenu nastoje požar staviti pod kontrolu. Hidrometeorološki zavod Republike Srpske proglasio je narančasti meteo alarm za područje Banja Lučke, Prijedorske i regije Višegrada. Pozvali su na oprez zbog velikih vrućina, posebno starije osobe i djecu. Preporuka je da se danas izbjegava sunce i da se ograniči boravak na otvorenom u popodnevnim satima. Najviša dnevna temperatura bit će od 30 do 35 stepeni. Nadležne institucije apeluju na sve poslodavce da zbog izuzetno visokih temperatura zraka izvrše preraspodjelu radnog vremena i tako zaštite zdravlje radnika. Koliko se zapravo to poštuje, saznaćemo od Haruna Bošnjaka koji je u Zenici. Dobar dan iz Zenice gdje je u ovim trenucima temperatura 37 stepeni Celzijusa. Ovako visoke temperature su u većim dijelu Bosne i Hercegovine, a vlada federacije na svom prošlosedmičnom zasjedanju izdala preporuku poslodavcima da radnici u periodu od 12 do 17 sati ne rade na otvorenom, ne rade izloženi suncu. A da li se te preporuke poštuju, pitamo predsjednika Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine Selvedina Šatorovića. Dakle, evo sama činjenica da upravo mi imamo ovaj prilog i da se javljamo uživo u situaciji kada iza nas se odvijaju građevinski radovi dovoljno govori o samoj preporuci vlade federacije koja je svakako pohvalna. Međutim, vlada federacije mora kroz inspekcijske organe provjeriti da li se zbilja poštuje ta preporuka, da li su uvedene vanredne mjere, da li su radnici na bilo koji način zaštićeni ili su njihovi životi definitivno ugroženi i radom na visokim temperaturama. Ono što Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine zagovara jeste da zaštita na radu pri visokim temperaturama ne bude na bazi preporuka dobre volje poslodavaca, nego da se ta oblast zakonski uredi, da zakonom o zaštiti na radu koji kod nas još uvijek, nažalost, iz 1990. godine, bude vrlo jasno i precizno preporučeno, odnosno vrlo jasno i precizno određeno šta su to dužnosti i obaveze poslodavaca pri ovim temperaturama, na koji način trebaju zaštititi radnika, koje su, dakle, mjere zaštite radnika pri visokim temperaturama i jedino na taj način ćemo imati uređeniju oblast po pitanju ovih dešavanja. Dakle, činjenica je da na ovih 37 stepeni, dakle, radnici ne samo na ovom gradilištu koje se nalazi za nas, nego i na mnogim drugim okolo Zenice, dakle, definitivno ne prestaju sa radom, nema nikakvih dodatnih zaštitnih mehanizama, pokazuje da je preporuka vlade federacije koja jeste dobra, u suštini ostala samo i isključivo mrtvo slovo na papiru. Ima li prijava da je narušeno zdravlje radnika u Bosni i Hercegovini zbog ovih temperatura? I evo, šta se može konkretno i brzo uraditi da se spriječe ovakve pojave? Dakle, prijave se dešavaju isključivo anonimno i mi ne možemo reagirati na takve stvari jer radnici u strahu od gubitka svojih poslova, dakle, ne žele da se predstave i jednostavno kažu koje je to gradilište. Onda kada vi pošaljete inspekciju na ta mjesta, onda oni moraju pod pritiskom poslodavaca dati malo drugačije iskaze. Rješenje jeste, dakle, da se izvadi iz latice Zakon o zaštiti na radu koji se nalazi u federalnom parlamentu,
koji je usaglašen između poslodavaca i Saveza sindikata Bosne i Hercegovine, koji nema nikakvih dodatnih obaveza koje bi trebali izvršiti, financijskih obaveza koje bi trebali izvršiti vlada federacije, da se on usvoji oba doma i da radnici imaju vrlo jasno i precizno određene članove zakona koji ih štite u ovakvim slučajima, i tada bi i inspekciji i sindikatu i vladi federacije u konačnici, pa i samim poslodavcima bilo puno lakše kako postupati u ovakvim situacijama. Hvala vam za odvojeno vrijeme za BHT1. Hvala vama, pozdrav vama i vašim gledalcima. Čuli smo evo i vidjeli da uprkos preporukama vlade federacije na brojnim gradilištima u Bosni i Hercegovini radnici rade na 37 i više stepeni Celzijusa. Nadamo se da ova preporuka će uroditi plodom, ali sve ovo što mi radimo da poslodavci shvate u kojim opasnostima rade radnici u Bosni i Hercegovini. Studio. Iz Zenice se javio Harun Bošnjak, a sa početkom sezone kupanja dolazi i vrijeme pojačanog rizika od utapanja. Šta rade službe i kakva je sigurnost kupača na plažama, provjerio je Nikola Bačić. Sa porastom temperatura logično je da će stanovništvo potražiti način da se rashladi na onim vodama koje su im blizu. U slučaju Hercegovačko-neretvanskog kantona ili županije, osim mora, tu su i vode stajačice i vode tekućice. Što se tiče sigurnosti na tim vodama, svi su kupači, nažalost, prepušteni sami sebi. Zakonski okvir za spasilačke službe ne postoji, osim ako je kupalište pod koncesijom, a kako nam stručnjaci kažu, velika većina kupališta u ovom kantonu ili županiji nije pod nikakvom koncesijom, tako da spasilačka služba tu ne postoji, te su svi kupači primorani da se brinu sami za vlastitu sigurnost. Predlažem da sada poslušamo izjave nadležnih. Ako je određena površina izdata u najam pod koncesiju, onda koncesionar, dakle onaj tko koristi to pravo, je dužan po zakonu osigurati službu promatranja i službu spašavanja. Ukoliko se kupanje događa na nekoj površini koja nije pod koncesijom, onda svako na osobni rizik, dakle, radi to što radi. A ako se dogodi, ne daj Bože, utapanje ili nešto, onda je prva radnja, dakle, Ministarstvo unutarnjih poslova. PU Konje svodi istragu sa inspektorima koji imaju već iskustvo, znači na tom reonu ima dosta utapanja, svake godine bude 2 ili 3. Tako da već imaju iskustvo i vrlo su brzo, znamo da je tu i velika dubina, i da je loše dno, da vrlo su brzo, u kratkom roku su izvadili stradalnika. Neko pravilo bi bilo da koncesionar, znači onaj ko dobije koncesiju, da upravlja javnom plažom ili privatnom plažom, onaj da obezbijedi određene uslove. U skladu sa pravilnicima, nažalost, u nas to nije baš strogo ni propisano. Tragedija koja se u nedjelju dogodila u Jablaničkom jezeru, vrsta je tragedije kakve se događaju više puta svake godine na području cijele Bosne i Hercegovine. Kako bi se spriječile takve tragedije da se događaju što manje i što rijeđe, preporučuje se da se oni koji nisu dobri plivači ili su neplivači drže plićaka, drže onog dijela vode gdje mogu stajati na nogama, a za sve ostale, ukoliko je voda hladna, preporučuje se da prilagode svoje tijelo temperaturi vode prije nego što skoče, jer uvijek postoji mogućnost kako od srčanog udara, tako od grčeva, virova i brojnih drugih opasnosti koje vrebaju neoprezne kupače u vodama Bosne i Hercegovine. Studio. U selu Rašćanima kod Tomislavgrada pojavila se kiju groznica. Prema informacijama veterinarske stanice Tomislavgrad, do sada je kod 275 ovaca iz 3 različita stada ustanovljena ta bolest. Ta brojka vjerovatno nije konačna jer se čekaju rezultati analize ovaca iz 4. stada. Vlasnici ovaca kažu kako već mjesecima čekaju od nadležnih odgovor šta učiniti sa zaraženim životinjama. Veterinari podsjećaju da se kiju groznica lako širi zrakom i da se mogu zaraziti i ljudi. Srednjoškolski centar Srebrenica u dogovoru sa rukovodstvom opštine uputilo je zahtjev Ministarstvu prosvjete i kulture Republike Srpske da im odobri prijem većeg broja učenika u prve razrede u odnosu na odobrena 92 mjesta. Prijavljena su čak 32 učenika više od broja slobodnih mjesta. Ove godine najveće interesovanje vlada za medicinska zanimanja. U Srebrenici je juče počeo drugi upisni rok i učenici još podnose zahtjeve i dokumente za prijem.
Sarajevo bi uskoro trebalo da dobije 25 novih trolejbusa. Kantonalno ministarstvo saobraćaja dostavilo je tendersku dokumentaciju EBRD-u. Tender će ubrzo biti objavljen, a ovo će biti najveća nabavka vozila nakon rata planirane vrijednosti od 15 miliona eura. Novi trolejbusi biće opremljeni naprednim sistemima naplate karata, brojanja putnika, kao i olakšanim pristupom osoba sa invaliditetom. Kao pogon će se koristiti ekološki motori koji zahtijevaju minimalno održavanje. Prvi testni trolejbus će se naći na ulicama u roku od 8 mjeseci od dana potpisivanja ugovora. U Bijeljini se ovih dana snima prvi kratkometražni tinejdžerski film. Ideja je protekla od Marka Ristića koji pohađa časove glume, a film se bavi problemima mladih koji se nalaze na životnoj prekretnici. Moj grad, moja pravila naziv je prvog tinejdžerskog kratkometražnog filma koji ovih dana nastaje u Bijeljini. Iza svega stoji ovaj dječak. 15-godišnji Marko Ristić je entuzijasta koji gaji ogromnu ljubav prema glumi i sedmoj umjetnosti. Film je kratkometražni u trajanju 35 do 40 minuta i u njemu se radi, to jest četiri tinejdžera koja se preispituju sa velikim životnim pitanjima, sa onima šta su bili prije, šta će biti posle i tako. Režiju ovog ostvarenja potpisuje glumac Nenad Blagojević, kod koga Ristić pohađa časove glume. Donio mi je svoj scenario, koji je bio mnogo manji i kraći nego sada. I stavio na stoj i rekao kao, pročitaj, ja bih volio da napravim film. Ja sam pročitao, zainteresovalo me, dobra je tema bila, mislim, tema koju ćete tek vidjeti. Film je pravo gerilsko ostvarenje jer je snimanje završeno za nepunih desetak dana, a svi rade potpuno besplatno. Do premijere, zakazane za septembar, pred ovom grupom zaljubljenika u film je montaža i produkcija prvog semberskog tinejdžerskog filma. Toliko za sada. Dnevnik 2 na programu je u 19 sati. Sa vama će biti Vedran Prodić. Hvala na pažnji.